Dobroveče. Večeras iz sadržaja dnevnika Radio Televizije Tuzlanskog kantona izdvajamo. Husein Efendija Kavazović ponovno izabran za Reisul Ulemu Bosne i Hercegovine. Tuzlanski kanton u proteklih 10 godina bilježi negativan prirodni priraštaj. Povećano interesovanje Tuzlaka za dodjelu sredstava za sufinansiranje mjera smanjenja aerozagađenja. Tuzlanski kanton jedini u federaciji ima u primjeni 20 bioloških terapija za oboljele od reumatoidnog artritisa. Održana izvještajno-izborna konferencija gradske organizacije SDP-a Bosne i Hercegovine Gračanica. Dugometražnim filmom Taxi Blues srbijanskog reditelja Miroslava Stamatova večeras će biti otvoren 8. Tuzla Film Festival. Sutra sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Članovi Sabora Islamske zajednice Bosne i Hercegovine danas su izabrali Huseina Kavazovića za novog starog Reisul Ulemu, koji će i narednih 7 godina obnašati funkciju duhovnog poglavara muslimana u našoj zemlji i dijaspori. Novoizabrani Reisul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović poručio je da će dobre stvari iz programa svojih protukandidata objediniti u svom radu, te će izraditi strategiju i platformu razvoja Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i to će biti njeno opredjeljenje. Kavazović je dobio 291 glas, a njegov protukandidat Muamer Efendija Zukorlić 82 glasa. Mi smo danas glasali za Reisul Ulemu i svi su glasali za Reisul Ulemu. Za nas je to važno i bitno da zajednica je, da tako kažem, cjelovita, jedinstvena. Ona će dalje nastaviti se razvijati. Smatram da ona ne treba mijenjati kurs, možda brzinu da u njenom radu, ali kurs Islamske zajednice ću nastojati održati onakav kakav sam i do sad držao. Podjednako ću na svaki način gledati svaki dio Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, od Amerike do Australije, biti otvoren za sve dobre ideje, imajući u vidu gdje živimo, imajući u vidu da smo mi u Bosni i Hercegovini, pa možemo kazati u domovinskim zemljama i naravno u našoj dijaspori, zajednica koja živi i radi sa drugima. Sa drugim vjerskim zajednicama ćemo dalje nastaviti unapređivati naše odnose. Islamska zajednica treba da bude na putu dobra, da poziva dobru, da se suprotstavlja i suzbija ono što je zlo, što nije dobro u društvu, i ona treba da bude na određen način korektiv. U proteklih 10 godina Tuzlanski kanton bilježi negativan priraštaj, potvrđuje analiza zdravstvenog stanja stanovnika Tuzlanskog kantona i indikatora zdravlja u 2018. godini prihvaćena na posljednjoj sjednici kantonalne vlade. Vodeći uzroci umiranja u prošloj godini dolaze iz grupe kardiovaskularnih oboljenja, dok su vodeći uzrok oboljevanja akutne infekcije gornjih disajnih puteva, navedeno je između ostalog u ovoj analizi. Kretanje vitalnih demografskih parametara u periodu 2008-2018. godina pokazuje negativne trendove. Analizirajući odnos nataliteta i mortaliteta na području Tuzlanskog kantona, registrovane stope vitalnih pokazatelja ukazuju na negativan prirodni priraštaj od minus 1,4 promila. Stopa nataliteta za područje Tuzlanskog kantona u 2018. godini iznosila je 8,46 promila. Najniža vrijednost nataliteta registrovana je u Sapni 4,74 promila, a najviša u Gračanici 10,39 promila. U 7 općina registrovane su stope niže od prosjeka kantona. Vrijednost stope mortaliteta se kreće od 6,80 promila u Sapni do 12,21 u Tuzli. Stopa mortaliteta za kanton iznosila je 9,85 promila. Dakle, stopa prirodnog priraštaja za Tuzlanski kanton iznosi minus 1,39 promila i u većini opština je bila negativna. Analiza zdravstvenog stanja stanovništva Tuzlanskog kantona, indikatori zdravlja u 2018. godini, ukazuje na vodeće uzroke umiranja, odnosno oboljevanja. U pogledu zastupljenosti grupa oboljenja u strukturi uzroka smrti, bolesti cirkulatornog sistema učestvovali su sa 48,43%, a maligne neoplazme sa 23,33%. Vodeći uzroci oboljevanja registrovani u primarnoj zdravstvenoj zaštiti su akutne infekcije gornjih disajnih puteva, povišeni krvni pritisak, šećerna bolest, dorzopatije te akutni bronhitis i bronhiolitis. Od ukupnog broja ostvarenih liječenja u bolničkim kapacitetima, liječenja oboljenja cirkulatornog sistema zauzimaju prvo mjesto sa učešćem 15,6%, slijede oboljenje organa za varenje sa 9,8%, a na trećem mjestu su maligne neoplazme u procentu od 9,2% u ukupnom broju ostvarenih liječenja.
Prema podacima iz analize u zdravstvu Tuzlanskog kantona trenutno je zaposleno 5110 radnika. U 2018. godini, a u odnosu na 2017. registruje se povećanje broja doktora medicine, smanjenje broja doktora medicine i specijalista, povećanje ukupnog broja doktora stomatologije, smanjenje stomatologa specijalista, povećanje magistara farmacije i zdravstvenih tehničara visoke stručne spreme. Sa druge strane, registruje se smanjenje broja zdravstvenih tehničara više i srednje stručne spreme. Porodična medicina na području Tuzlanskog kantona se organizuje u skladu sa reformskim trendovima. U 2018. godini ugovoreni timovi porodične medicine su registrovali 386.697 osiguranih lica, što je 90% od ukupnog broja osiguranih lica Tuzlanskog kantona. Analiza je pokazala da i tokom 2018. godine nije dostignuta zadovoljavajuća pokrivenost većim brojem vakcina iz obaveznog programa imunizacije, kako kod ciljne grupe planiranih obveznika, tako i kod djece, starijih, nevakcinisanih dobnih skupina. Prevalenca tuberkuloze u Tuzlanskom kantonu ima tendenciju pada, iako se TBC, uz varičele, enterokolitis i šugu, i dalje ubraja među vodeća zarazna, odnosno parazitarna oboljenja na našem području. Okončan je i treći javni poziv za dodjelu sredstava za sufinansiranje mjera smanjenja aerozagađenja na području grada Tuzle. U odnosu na prethodna dva, broj zainteresiranih je znatno veći, kažu u gradskoj upravi. S obzirom da sa dosadašnjim brojem prijava planirana sredstva za ove namjene neće moći biti utrošena, najavljuju i otvaranje četvrtog javnog poziva. Iako je grad Tuzla omogućio dodatne olakšice za građane u postupku dodjele sredstava za sufinansiranje mjera smanjenja aerozagađenja, brojem prijava nisu zadovoljne. U trećem javnom pozivu zaprimljena je 51 prijava. Članovi komisije i službe za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica, službe za prostorno uređenje i zaštitu okolice, centralno grijanje Tuzla i Centra za ekologiju i energiju, izvršila je njihov pregled i utvrdila da su 43 prijave dostavljene u roku sa propisanom dokumentacijom. U toku je provjera ispunjavanja ostalih uslova koji su propisani odlukom gradskog vijeća, koje je naša služba, odnosno pomenuta komisija, radi po službenoj dužnosti. Zato što je cilj, jedan od ciljeva odluke gradskog vijeća bio da se građanima u što većoj mjeri pojednostavi i olakša sam postupak prijave na javni poziv, tako da jedan dio uslova građani dokazuju dostavljanjem adekvatnih dokaza koji su propisani, dok drugi dio mi radimo po službenoj dužnosti. Evidentirani su glavni razlozi slabog odziva građana, ali i mjere u vidu olakšica kako bi se potakli građani da u narednom periodu u što većem broju apliciraju na javni poziv. Izmjenama odluke o olakšicama omogućeno je svima koji su sa područja grada Tuzle da apliciraju za sredstva. Olakšice se odnose i na prikupljanje potrebne dokumentacije za apliciranje na javni poziv. Rok važenja dokumenata sa 30 produžen je na 6 mjeseci. Uskoro će biti objavljen i četvrti javni poziv, navodi Razić. S obzirom da u ovom trenutku nemamo dovoljno prijava, barem ne formalno ispravnih i potpunih prijava koji ispunjavaju propisane uslove, da bi teoretski mogli računati na utrošak svih onih 500.000 km koliko ima predviđeno u budžetu grada za 2019. godinu, definitivno će biti sljedeći, odnosno četvrti po redu javni poziv. Što se tiče vremena u kojem će on biti raspisan, ne možemo u ovom trenutku precizno kazati kada će se to desiti, ali ćemo u svakom slučaju napraviti dodatni napor da bi ovu proceduru po trećem zatvorenom javnom pozivu okončali do faze preliminarne liste kako bi mogli pristupiti raspisivanju četvrtog javnog poziva. U prva dva javna poziva uslove za dodjelu sredstava za sufinanciranje mjera smanjenja aerozagađenja ispunilo je samo petero prijavljenih. Koliko će ih od 43 prijave iz trećeg zadovoljiti kriterije, znači se nakon što komisija završi svoj dio posla. Do kraja 2019. godine planirana sredstva za ove namjene treba utrošiti. Zato će javni pozivi biti sukcesivno objavljivani. Cilj je imati čišći zrak u Tuzli. Iako postoje sistemi kontrole zdravstvene ispravnosti hrane, i dalje prijeti opasnost da se ostaci pesticida, plastike i teških metala nađu na trpezama. Veterinarski zavod Tuzlanskog kantona kontrolira animalnu proizvodnju, prvenstveno zbog zaraznih bolesti, ali i ostataka veterinarskih lijekova poput antibiotika, hormona i vakcina. Međutim, niko ne zna koliko teških metala sadrže meso, mlijeko ili jaja životinja, koje su često pod terapijom i hrane se koncentratima nedovoljno ispitanog kvaliteta.
Zdravstveni pregledi stanovništva kvantnom analizom kod većine pokazuju visoku zatrovanost pesticidima i teškim metalima. Najzastupljeniji su olovo, živa, arsen i kadmijum. Izvori trovanja su brojni zbog ekološkog onečišćenja vode, zraka, zemljišta, a time i hrane. Ne zna se koliko teških metala ima u mesu koje se proizvodi i prodaje u Bosni i Hercegovini, jer redovne kontrole ne obuhvataju ovaj segment. Neke analize radi se unutar laboratorije, neke analize se rade u drugim laboratorijama koje su ovlaštene, jer oprema i sve je jako skupa za analizu teških metala, a ne, ekonomski je neisplativa da svaka laboratorija dijagnostička ima takvu vrstu opreme obzirom na broj uzoraka na području Bosne i Hercegovine i zakonsku regulativu. Tako da analize na teške metale uglavnom se rade kod uvozne hrane i kod hrane koja se izvozi, znači u okviru samokontrole prije nego što bude izvezena na evropsko tržište. Kontrole ostataka antibiotika su češće jer su, na primjer, mliječna grla podložna mastitisu često pod terapijom. U animalnoj proizvodnji potrebno je obratiti pažnju i na vakcinaciju, kažu u Veterinarskom zavodu Tuzlanskog kantona. Kada govorimo o vakcinama, svaka vakcina ima svoj recepturu, odnosno svoj sastav. Za svaku vakcinu koja se koristi postoji određeno vrijeme karence. Znači, kada se nakon vakcinisanja ne smije koristiti meso ili bilo koji drugi proizvod, mlijeko, jaja ili bilo šta, kada je u pitanju hrane životinskog porijekla, znači nakon vakcinacije gdje stoji karenca, gdje tačno se zna koliko dugo se ne smiju koristiti proizvodi od životinje ili sama životinja. I za upotrebu pesticida u biljnoj proizvodnji postoje protokoli, ali u praksi zaprašivanje se rijetko propisno obavlja. Najopasniji su pesticidi jer još uvijek nije kvalitetno regulirana ova oblast. Ne sprovodi se zakonodavstvo, ono postoji, samo se ne sprovodi na pravilan način i kod nas i u Evropskoj uniji. Osim toga, ostali industrijski prerađeni proizvodi sadrže aditive, a mogu se naći i ostaci plastike i ostalih štetnih materija iz ambalaže. Organski proizvodi su skupi i teško dostupni prosječnom građaninu, tako da održavanje zdravlja zahtjeva ogroman trud i pažljiv odabir namirnica koje konzumiramo. U nastavku dnevnika. Tuzlanski kanton jedini u federaciji ima u primjeni 20 bioloških terapija za oboljele od reumatoidnog artritisa. Dugometražnim filmom Taxi Blues srbijanskog reditelja Miroslava Stamatova večeras će biti otvoren 8. Tuzla Film Festival. Promovirana knjiga Envera Mandžića Tuzla u sjećanju. Sutra sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Nakon opširne rasprave o izvršenju budžeta općine Srebrnik za prvo polugodište ove godine te prijedloga rebalansa gradskog budžeta za 2019. godinu, sjednica gradskog vijeća u Srebreniku je prekinuta. Ponuđeni rebalans u iznosu od 16 546 000 konvertibilnih maraka nije dobio potrebnu vijećničku većinu, tako da će se o ovom dokumentu izjašnjavati u nastavku ove sjednice, čiji će termin biti naknadno utvrđen. Više od 5 sati trajala je rasprava na današnjoj sjednici gradskog vijeća u Srebreniku o samo dvije tačke dnevnog reda. Izvještaj o izvršenju budžeta općine Srebrenik za prvo polugodište tekuće godine i prijedlogu rebalansa gradskog budžeta za 2019. godinu. I dok je izvještaj o izvršenju budžeta za prvo polugodište realizovan u iznosu od 5 miliona i 337 hiljada konvertibilnih maraka usvojen nakon višesatne rasprave, o ponuđenom rebalansu u iznosu od 16 miliona i 546 hiljada konvertibilnih maraka, sjednica je prekinuta. Predsjedavajući gradskog vijeća u Srebreniku nije bio raspoložen za davanje izjave, a gradonačelnik Srebrenika Niha Domerović o dokumentu koji nije dobio potrebnu većinu gradskih vijećnika istakao je sljedeće. Svjedoci smo da je predloženi materijal u veoma sličnoj formi bio ponuđen u julu mjesecu ove godine, no nažalost nije bila potrebna većina kako bi se isti usvojio.
Na današnjoj sjednici gradskog vijeća smo ponovo razmatrali taj isti materijal, pričemu ono što je evidentno i što sam izlagao i obrazlagao i objašnjavao više puta, da se isključivo radi o rebalansiranju pozicija za financijska sredstva koja su svojim najvećim dijelom doznačena i obezbijeđena sa viših nivoa i namijenjena isključivo za infrastrukturne projekte. Riječ je o iznosu negdje od 1.200.000 konvertibilnih maraka, tako da, nažalost, zbog određenih, možemo slobodno reći, političkih igri i kombinacija, nismo imali situaciju da možemo danas imati usvojen rebalans budžeta i da već od naredne sedmice, kao što sam to javno rekao ovdje za govornicom, možemo krenuti u realizaciju tih projekata. Ono što smo danas i više nego jasno poručili javnosti sa ove govornice ovdje pored koje se nalazimo jeste da se može lako zaključiti i vidjeti ko jednostavno u svemu ovome nastoji da ostvari određene političke ciljeve, ko nastoji da onemogući rad izvršne vlasti, pri čemu, nažalost, najveću štetu svim tim radnjama čini svim građanima i svim naseljenim mjestima na području grada Srebrenika. Inače, dosta primjedbi na ponuđeni rebalans budžeta upućeno je na to da nisu prikazane detaljne realizacije i broj projekata koji će biti realizovani u narednom periodu, kao i ono što je u proteklom devetomjesečnom periodu urađeno, te da je u tom smislu ponuđeni dokument nepotpun. Tako je nakon rasprave o ponuđenom rebalansu gradskog budžeta Srebrenik za 2019. godinu usvojeno sljedeće. Nakon nemogućnosti usaglašavanja dati jedan, po meni, konstruktivan prilog da se pokuša, evo kao zadnji čin, da se u vremenskom okviru od 7 do 10 dana pokuša usaglasiti sa predsjednicima klubova političkih stranaka koji participiraju u gradskom vijeću, usaglasiti, odnosno doraditi u određenoj mjeri, da prosto kaže pojasniti sadržaj rebalansa koji je ponuđen bio na ovoj sjednici gradskog vijeća i da se u formi prijedloga ponovo da na usvajanje i tako dorađeni rebalans. Pa evo, živi bili pa vidjeli, vidjet ćemo da li će i to biti dovoljno gradskim vijećnicima da usvoje rebalans u formi koji će biti ponuđen. A termin nastavka ove tek započete sjednice gradskog vijeća, kako je rečeno danas, bit će naknadno određen. U zajedništvu je snaga ovogodišnje moto pod kojim je Udruženje osoba oboljelih od reumatskih bolesti Tuzlanskog kantona Snaga obilježilo Svjetski dan borbe protiv reumatoidnog artritisa. Današnja ulična akcija u Tuzli je svojevrsni vid podrške oboljelima od ove bolesti. Po sloganom "U zajedništvu je snaga" oboljeli od reumatoidnog artritisa ukazuju na važnost skupnog djelovanja, a sve to kako bi lakše rješavali zajedničke probleme koje ova hronična bolest donosi. Da okupimo sve reumatološke bolesnike koji imaju problema i da, evo, ukažemo na naše probleme s kojima se mi susrećemo. Znači, ti problemi su najviše se odražavaju, znači, na borbu da lijekovi nađu na esencijalnim listama. Po pitanju banjskog liječenja nemamo adekvatnu, što kaže, uslugu. Bar jednom do dva puta ovakvi bolesnici trebali bi da leže u banji. Svojim aktivnostima potakli su i oboljele u drugim kantonima da formiraju slična udruženja. Mi jedini kanton, znači, u federaciji koji imamo biološku savremenu terapiju za liječenje pacijenata, mi nismo zadovoljni brojem tih brojem terapije, ali obzirom kad pogledamo u okruženju kakva je situacija, mi možemo biti zadovoljni i evo u narednom periodu insistirat ćemo da se taj broj terapija poveća. Reumatoidni artritis je onesposobljavajuća autoimuna bolest koja uzrokuje upalu i bolu u zglobovima, tkivima oko zglobova i drugih organa u ljudskom tijelu. Žene oboljevaju učestalije. Pretpostavlja se da u našoj zemlji ima 40.000 oboljelih. Samo u Tuzlanskom kantonu od reumatoidnog artritisa se liječi 7.500 osoba svih životnih dobi. Općinska organizacija SDP-a Gračanica održala izvještajno izbornu konferenciju. Za novog predsjednika SDP-a Bosne i Hercegovine Gračanica izabran je Nusret Helić, koji je dužnost predsjednika obnašao i do sada. Izabran je i novi gradski nadzorni odbor. U izvještajnom dijelu konferencije razmatrani su izvještaj o radu gradskog odbora SDP-a za period 2015-19 i program rada gradske organizacije za period 2019-2023. Gradska organizacija SDP-a Gračanica uspješno je prošla kroz sve turbulencije proteklog vremena i uspjela ostati najjača politička organizacija na ovom prostoru. Gračanica je grad socijaldemokratije i to mora ostati i u buduće, kazao
rekao je prilikom rasprave o izvještaju o radu i programu rada za naredni period predsjednik SDP-a Nusret Helić. U izbornom dijelu konferencije tajnim glasanjem izabrani su predsjednik gradske organizacije i članovi gradskog odbora. Za novog predsjednika SDP-a BiH Gračanica izabran je Nusret Helić, koji je dužnost predsjednika obnašao i do sada. I sa ove današnje skupštine otišla je najsnažnija poruka da će plamen borbe za građanina, za pravo i pravdu, za socijaldemokratiju, za SDP, za svakog čovjeka i za BiH uvijek gorjeti u Gračanici, kazao je predsjednik SDP-a Gračanica Nusret Helić. Gračanica je grad vrijedni, dobri, pošteni, uspješni ljudi. Gračanica je ovakva najviše zbog nas, ponosni SDP-ovaca, nas koji smo najbolje znali prepoznati šta je dobro, šta je loše. Kad je SDP jedinstven, onda nam niko ništa ne može. A u Gračanici je jedinstven. Dragi moji SDP-ovci, hvala vam što ste takvi, hvala vam što ste ustrajni, ponosni, jedinstveni. Nakon konstituisanja gradskog odbora biti će izabrano predsjedništvo SDP-a Gračanica. Prikazivanjem dugometražnog filma Taxi Blues srbijanskog reditelja Miroslava Stamatova večeras će u Bosanskom kulturnom centru u Tuzli zvanično biti otvoren 8. Tuzla Film Festival. Naša ekipa je u Bosanskom kulturnom centru, odakle nam se uživo u dnevnik javlja kolegica Sabina Grđić. Sabina, dobroveče i da li je sve spremno za svečanu ceremoniju otvaranja? Dobroveče. A da li je sve spremno, Ivana, za početak 8. Tuzla Film Festivala? Najbolje zna prvi čovjek festivala, Boris Balta, kojem želim dobroveče. Dobroveče, pozdrav svim našim gledateljima. Naše gledatelje i našu kolegicu Ivanu interesuje da li je sve spremno za početak. Jeste, evo, sve je spremno za početak. Gosti su tu, došli su, sve smo ih spakirali u hotel Tuzla. Filmovi su tu, ekipe su tu, sve je na mjestu svom i evo, treba da krenemo u nove radne pobjede. Jel? Dosta poznatih ličnosti ove godine na festivalu. Jeste, mnogo ih je. Otašević je tu došao, Koja je tu, Adnan Hasković je tu, dolazi Filip Jurčić, malo će kasnije, ali dolazi večeras. Ne padam na pamet više, ali ima sigurno jedno 20 ljudi koji su svijeta filmske industrije večeras nama na Tuzla Film Festivalu. Marko Josić, Milena Predić i tako. Ja. Bogat program svakako, više od 90 filmova u 5 kategorija. Što biste izdvojili? Jes, ali to je već i osiromašen program što se tiče nas. Smanjili smo ga malo ove godine, napravili smo još jaču selekciju nego što je bila, preko 800 filmova je došlo, više ja ne znam, to ne pratim, zaista veliki broj je došao. Šta bih izdvojio? Izdvojio bih sigurno Honeyland da pogledaju svi, koji je na zatvaranju. To je film koji je uzeo 3 nagrade na Sundance-u, zaista fantastičan film. Svi dođite u Narodno pozorište Tuzla 19. na večer. Također izdvojio bih sve zainteresirani koji vole serije Nove TV da dođu u nedjelju, dakle sutra u 5 sati popodne u Narodno pozorište, da pogledaju Drugo ime ljubavi, seriju koja se još nije počela emitirati na našim TV kanalu, odnosno na Novoj BH. To su probrana umjetnička djela iz svijeta, filma, kratki igrani materijali su u pitanju, tako da obavezno. Za djecu, najmlađe... Hvala lijepa. Ništa, hvala vama. Toliko, cijenjeni gledatelji, za ovo javljanje pred sami početak 8. Tuzla Film Festivala. Hvala Sabina tebi i tvom gostu. A u nastavku još jedna vijest iz kulture. Knjiga Envera Mandžića Tuzla u sjećanju promovirana je danas u galeriji Mandžić. Svojevrsno putovanje kroz prošlost Tuzle prikazano je na 274 razglednice. Posvećena je jubileju 100 godina od odlaska Austro-Ugarske sa prostora Bosne i Hercegovine i onoga što je od 1879. do 1918. godine ostalo kao karakteristično obilježje ovog grada. Knjiga Tuzla u sjećanju akademika profesora doktora Envera Mandžića nesvakidašnja je autorova uspomena na Tuzlu kakva je nekada bila, na objekte koji su ostali kao prepoznatljiv simbol ovog grada nakon odlaska Austro-Ugarske sa prostora Bosne i Hercegovine, na građevine, ulice i naselja koji su srušeni uslijed eksploatacije soli, kao i na one objekte koji su prepušteni zubu vremena. Zato je njeno pojavljivanje i za autora izuzetno dragocjeno. Očekujem da ova knjiga koja je napisana s povodom
tekstom, da ova knjiga koja sadrži nešto što vrlo teško možete naći u bilo kojoj knjizi, krene u svijet, da pokaže Tuzlu kakva je nekad bila, da pokaže Tuzlu kao evropski grad koji je bio još davne 1918. godine. Na ovo putovanje u prošlost Tuzle čitaoca vode razglednice iz privatne autorove kolekcije koji su izuzetno vrijedan dokument ove knjige. Doljna Tuzla i Tuzla grad, džamije u Tuzli, dijelovi grada i mostovi, panoramski prikaz Tuzle, istočni zapadni logor, so u Tuzli, kreka, izletište, jenji dunja, ljudi iz Bosne i Hercegovine, putovanje razglednica po svijetu, ukupno 274 razglednice. Posao je bio vrlo težak zbog toga što do razglednica se vrlo teško dolazilo. Ja sam znao po jednu razglednicu otići u Zagreb ili na sajam u Beograd ili naći to u nekoj knjižari u Utrehtu u Holandiji ili preko kolekcionara dolazi do tih razglednica. Zato je knjiga nastajala vrlo dugo jer ja sam htio da imam sve ono što je moguće da pokaže Tuzlu u njenom najboljem svijetu. Pred nama je djelo od izuzetnog dokumentarističkog značaja koje na nesvakidašnji način od zaborava čuva Tuzlu kakva je nekada bila. Riječi su jednog od promotora knjige, profesora doktora Sadika Latifagića. Iza promotora knjige Selima Bešlagića i recenzenta Tihomira Knežičeka, ovo je još jedan uspješan autorov pečat i izuzetno vrijedan, kako su ga nazvali, album sjećanja. Svako ko nađe ovu knjigu, znači se u ovoj dilemi, je li to knjiga ili je to album. Album sjećanja, ali kad se uzme ukupno sve u svemu, prisjetit će se i razvoja, prisjetit će se i mladosti, prisjetit će svojih, ja kažem, ljubavnih ili ne znam, neljubavnih veza. Prvenstveno knjiga je namijenjena onim koji Tuzlu poznaju. Drugo, namijenjena je onim koji žale za onim što je nekad bilo u Tuzlu u smislu arhitekture, infrastrukture i slično. I eto, to je jedan dio koji po meni ima svog smisla ako se gleda eksterna populacija. Međutim, ne treba zaboraviti da jedna od motivacija knjige je bila u stvari autorova želja, lična, da sačuva sjećanja svoja. Na ovaj način profesor Mandžić, zaljubljenik u umjetnost i kolekcionar, poklonio je još jedno vrijedno umjetničko djelo svom gradu, baš kao što je i 2011. u Tuzli otvorio prvu privatnu galeriju Mandžić u kojoj je danas i promovisana knjiga Tuzla u sjećanju. Nogometaši Bosne i Hercegovine i Finske u ovim trenucima igraju susret sedmog kola kvalifikacija za Euro 2020. godine. Nakon odigranog prvog poluvremena ove izuzetno uzbudljive utakmice, trenutni rezultat je 3:0, igra se 67. minut. Prvi pogodak dao je Izet Hajrović u 29. minuti susreta. Drugi pogodak stigao je brzo u 36. minuti susreta. Iz penala ga je postigao Miralem Pjanić. Treći gol postigao je također Miralem Pjanić u 58. minuti susreta. Zmajevima sretno u nastavku ovog susreta i vjerujem da će utakmica završiti na naše zadovoljstvo. Dnevnik je završen, slijede i ostale sportske aktuelnosti, a vama hvala za pažnju i ugodna noć. Iz BH Telekoma. Dobro je biti na konju, a na 200 konja još i bolje. Zamijenite karticu tokom akcijskog perioda i doživite ekstra brzine uz 4G+. Uživajte u 10 puta bržem streamingu, downloadu i uploadu. Više informacija o akcijskim pogodnostima na bhtelekom.ba. BH Telekom. Moja priča. Riješite se bora, akni, ožiljaka, strija i staračkih pjega. Celton Gel i micelarnu vodu od sada možete pronaći u svim apotekama. U doba suvog i produktivnog kašlja, mama ima rješenje. Bio jednom jedan kašalj. I svi su mislili da je on zao. Osim ljekovite družine, koja je riješila da mu pomogne. Sakupili su sve sastojke, sa ljubavlju napravili sirupe i dali im svoja imena. I čiča miča i gotova kašalj priča.
U apoteci vas čekaju Risko, Žak i Beba. Male komšijske priče imale su potrebu postati velike. Njihova veličina ogleda se u zadovoljstvu korisnika. Mi smo dobru saradnju i odnose krunisali uslugom Postpak. Prilagođeni smo vremenu i potrebama naših korisnika. Od funkcionalnije i brže razmjene svi imamo koristi. Iskoristite šansu i budite dio velike pozitivne priče iz Komšiluka. Igrači Dinama uveličali su 100. obljetnicu fudbalskog kluba Sloboda Tuzla odigravanjem prijateljske utakmice koja je završila rezultatom 1-1. Za ovu priliku izrađene dres Slobode na kojima su upisana 533 imena bivša i sadašnja igrača, trenera, predsjednika klubova i drugih legendi Slobode. Mnogi od njih su u svečanom defileu pozdravljeni od oko 4000 navijača na stadionu Tušan. Početni udarac na ovoj utakmici izveo je dr. Anto Raos, počasni predsjednik Radničkog sportskog društva Sloboda, kome je ovom prilikom uručen specijalni poklon, uramljeni jubilarni dres Slobode. Isti poklon uručen je i predsjedniku Dinama Mirku Barišiću, a prigodne poklone primili su i trener Dinama Nenad Bjelica, kao i bivši generalni sekretar Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine Jasmin Baković. U 27. minuti Sloboda je povela kada je Dlaver igrao rukom u svom kaznenom prostoru, a Smajić pogodio iz penala za 1-0. U 34. minuti Dinamo je stigao do izjednačujućeg gola kada je Jovičević izveo slobodan udarac sa lijeve strane, a Smajić loše reagovao i loptu pospremio u svoju mrežu za 1-1. Najpozitivniji od sinoć kad smo došli, osjećamo gostoljubivost svih iz Slobode Tuzle i stvarno smo se lijepo osjećali danas tijekom dana, danas na utakmici isto tako, odlična atmosfera. Mislim da je rezultat podstrek za i jedne i druge za ono što dolazi u budućnosti. Sloboda dobro izgleda, solidno izgleda, imaju sad novog trenera, vjerojatno trener sad ima dosta posla ispred sebe, upoznaje tek ekipu, tako da vjerujem da će se konsolidirati u onom financijskom dijelu koji je već više problematičan u Slobodi. Kvalitete imaju dovoljno da bi se borili za sredinu tablice u Bosanskoj ligi ili za nešto više. Najvažnije je da se treba zahvaliti velikom klubu ko što je Dinamo da se odazvao na ovu veliku proslavu. I ja kao novi trener, evo zahvaljujem se. Pa ovaj spektakl koji je bio u ovu stogodišnicu, da tako kažem, mislim da je opravdala i ova utakmica i ova igra između ova dva tima. I ovo je moja prva slika na terenu sa ovom ekipom, u ovom klubu. Mogu biti zadovoljan. Dali su momci sve od sebe, a da ima posla, vidi se da ima. Ovoj utakmici rezultat nije bio bitan, jer ovo je bio poseban dan za Slobodu, Tuzlu i sve one kojima je Sloboda u srcu. Hrvački klub Sloboda Tuzla organizovao je treći međunarodni turnir u hrvanju grčko-rimskim stilom Husinski rudar Tuzla 2019. Turnir je održan u maloj dvorani Sportsko-kulturno-privrednog centra Mejdan, a posvećen je 100-godišnjici Radničkog sportskog društva Sloboda. Ja mislim da je 100-godišnjica jedan jubilej koji rijetko koji klub sa ovih prostora može da se pohvali. Pored toga, znači pored tog dugovječnog rada i djelovanja našeg sportskog društva, mi se možemo pohvaliti izuzetno dobrim rezultatima u gotovo svim sektorima, odnosno svim sportovima kojima smo se bavili. Ono što krasi naše društvo, ja sam već rekao, to je otvorenost za sve ljude dobre volje, bez obzira na rasnu, nacionalnu ili vjersku pripadnost. To je osnovna crta našeg društva i mi smo ponosni da smo u toku ovih 100 godina ostali na toj liniji. Na turniru su pored ekipa iz Bosne i Hercegovine nastupili timovi iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore, Slovenije, Bugarske i Mađarske. Posle dugo godina, ili kako da kažem, posle 2 godine smo bili ovde na Husinskom rodaru prvom. Sada smo se opet odazvali prijatelju na pozivu. Došli smo ovde, vidimo da turnir postaje veći, jači. To danas dokazuje 12 klubova iz 5 zemalja. Jako smo radosni što smo ovde. Zahvaljujemo se gospodinu Majdu što nas je pozvao. Moram reći da će nam vratiti poziv i dolazi 9.11. u Mursku Sobotu na međunarodni turnir. Tako da suradnja je sve veća, bolja i samo se nadamo još boljem svemu.
Izuzetno mi je drago što po treći put zaredom dolazimo na turnir Husinski rudar koji svake godine pokazuje da je sve na boljem i boljem organizacionom i rvačkom nivou. Nama je drago da mi kao Rvački klub Proleter podržavamo tu tradiciju sa rvačkim klubom Sloboda iz Tuzle. Mogu da kažem da je Rvački klub Proleter Zrenjanin ove godine isto slavi 100 godina postojanja i u našoj dugoj tradiciji mi smo bili, da kažem, redovni gosti za vreme Jugoslavije dok je bio u okviru Jugoslavije turnir, a evo sad ta treće godine kako se turnir obnovio, mi treći put dolazimo i zaista nam je drago da Rvački klub Sloboda Tuzla zaista izrasta u jedan ozbiljan i veliki rvački klub, jedan od najperspektivnijih i najboljih klubova u Bosni i Hercegovini, a turnir svakako po takmičarima koji ovde rvu i na organizacijom nivou zaista predstavlja jedan vrlo jak i kvalitetan turnir ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u čitavom regionu. Tuzla je po prvi puta imala priliku da gleda i hrvanje u ženskoj konkurenciji slobodnim stilom. Pored ženskog hrvanja, organizovano je i 15 borbi u seniorskim kategorijama. O rezultatima sa ovog takmičenja više u našoj emisiji Sport 7, koja je na rasporedu u ponedeljak. Belamionix marketima potražite čipsi slani 160 grama 2 km, blanc sredstvo za čišćenje kuponica i odstranjivanje kamenca 750 ml 2 km, Nescafa 3 u 1 180 grama 1,50 km, Bravo krem za kuhanje 500 ml 1,75 km. Belamionix, mjesto gdje je kupac kralj. Na tržištu Bosne i Hercegovine postojimo zbog vas i zahvaljujući vama. Proslavili smo 30. rođendan i nagradili vašu vjernost u nagradnoj igri Kupiš, platiš i po pasata svratiš. Mnogi od vas osvojili su vrijedne nagrade, a šlag na našu rođendansku tortu je automobil Passat, koji je osvojio učesnik nagradne igre iz Tuzle. Naš najvrijedniji poklon su zadovoljni kupci. Zato ćemo se truditi nagrađivati vas i narednih 30 godina. Raspalite roštilj kobasice, primavi pi zabava može da počne. Mesna industrija, primavi porašje. Da Evropa bude bliže vama, studirajte sa nama. Evropska univerzitet, Brško distrikt. Selton Gel efikasno uklanja akne, bore i ožiljke. Obnavlja kožu i smanjuje strije. Uspješno odstranjuje akne i pomlađuje kožu te i vraća glatki i čvrsti osjećaj. Selton potražite u svim apotekama i pridružite se milionima zadovoljnih ljudi širom svijeta. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas u našoj zemlji pretežno sunčano vrijeme. Najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 18 i 24 stepena Celzija. Na jugu zemlje do 26 stepeni Celzija. Prognozira se sunčano vrijeme uz umjerenu oblačnost. Po kotlinama i uz riječne tokove moguća je magla ili niska oblačnost. Jutarnja temperatura zraka od 8 do 13, na jugu od 12 do 17, a najviša dnevna temperatura od 21 do 27 stepeni Celzija. Akcija u Grgapromu. Komode 150, namještaj za odlaganje za dnevnu sobu od 180 maraka. Ekstra niske cijene kuhinja, spavaćih soba, sjedećih garnitura, trpezarijskih stolova i stolica, dječjih soba i kancelarijskog namještaja. Visoka kvaliteta po najpovoljnijim cijenama. Vaš Grgaprom Živinice.
Biometeorološke prilike su povoljne i većina populacije će biti boljeg raspoloženja. Tokom jutra preporučljivo je posjetiti pažnju primjerenom odijevanju. U nastavku dana će temperature porasti, bit će ugodnije i prikladno za boravak na otvorenom. Tegobe kod hroničnih bolesnika i meteoropata djelimično će se umanjiti. Na magistralnom putu N17 Zenica Nemila zbog radova u tunelu Vranduk 2. Tokom dana saobraćaj se neizmjenično jednom trakom, a zbog povremeno pojačanog prometa vozila moguće je formiranje dužih kolona u oba smjera. U noćnim satima saobraćaj se obustavlja od pola sata iza ponoći do 4 sata i 30 minuta. Na obilaznici kroz naselje Tetovo zabranjen je saobraćaj za teretna vozila čija ukupna masa prelazi 7,5 tona. Na graničnim prijelazima ne čeka se duže od pola sata. Iz sigurnosnih razloga obustavljeni saobraćaj za teretna vozila i autobuse na saobraćajnicama prema i od mosta graničnog prilaza Brško Gunja.